Poštovani gledaoci, dobroveče, dobrodošli u Hroniku televizije Priboj. Iz sadržaja večerašnje emisije izdvajamo sledeće naslove. Posle 5 godina poskupljuju komunalne usluge u Priboju za 14-17%. Cene grejanja neće se menjati jer su ostvarane velike uštede pri nabavci drvne sečke, rečeno na današnjoj sednici opštinskog veća opštine Priboj. Odlukom opštinskog veća javnom komunalnom preduzeću usluga povereni poslovi na sakupljanju i uklanjanju plutajućeg otpada sa Lančanice na Potpećkom jezeru. Nacionalna služba za zapošljavanje u petak u Priboju organizuje sajam zapošljavanja i obrazovanja. Očekuje se učešće oko 20 poslodavaca sa ponudom od oko 200 radnih mesta. Prva prezentacija nacionalne čitanke za učenike prvog i drugog razreda danas održana u osnovnoj školi Desanka Maksimović u Priboju u prisustvu državnog sekretara Ministarstva prosvete Jasmina Hodžića i načelnika školske uprave Užice Vlade Živanovića. Nastavljajući akciju pomoći đacima prvacima, Medžlis islamske zajednice Priboj uručio po 8.000 dinara za 13 porodica đaka prvaka. U Zlatiborskom selu Šljivovica održana 13. rakijada. Pobednik je Željko Radeljić iz Branežaca. FAP na Lagatoru remizirao u susretu sa Loznicom i zadržao čelnu poziciju sa 7 bodova prednosti na tabeli. Pribojski rukometaši poraženi na svom terenu od Uba sa 4 gola razlike. Košarkaši ostvarili novu pobedu u Šapcu. U utorak jutro hladno, od 4 do 10 stepeni, tokom dana pretežno sunčano sa temperaturom od 19 do 23 stepena. Najprestižnije i najglamoroznije sale za proslavu u regionu. Svečane sale hotela Terme 36.6 u Priboju. U ponudi premium sala od 50 mesta kao i VIP sala do 150 mesta po neverovatnoj ceni od 25 evra po osobi uz neograničeno konzumiranje hrane i pića. I to nije sve. Za slavljenike gratis predsjednički apartman kao i korišćenje spa centra u trajanju od 2 sata. Rezervišite na vreme 069-173-1696. Svečane sale hotela Terme 36.6. Opštinsko veće opštine Priboj na danas održanoj sednici dalo je saglasnost na novi cenovnik komunalnih usluga za vodu i iznošenje smeća, što će račune građana uvećati za 14%, a za privredu 17%. Odlukama veća, poslovi održavanja Lančanice na Potpećkom jezeru i uklanjanja plutajućeg otpada povereni su javnom komunalnom preduzeću usluga, dok su javnom preduzeću za uređenje građevinskog zemljišta i razvoj Priboj povereni poslovi na proširenju deponije smeća i izgradnji kolektora u Druglićima. Utvrđen je i predlog odluke o izradi izmene plana detaljne regulacije graničnog prelaza Uvac. Prema novom cenovniku komunalnih usluga na koje opštinsko veće dalo saglasnost, domaćinstva u Priboju će vodu plaćati 56,20 dinara po metru kubnom, a usluge iznošenja i deponovanja smeća 7,15 dinara po metru kvadratnom, što je povećanje od 17% u odnosu na do sada važeći cenovnik, a za privredne subjekte je povećanje od 14%. Obrazlažući ova poskupljenja, direktor javno-komunalnog preduzeća usluga Željko Ječmenica je podsjetio većnike da cena komunalnih usluga u Priboju nije menjana od 2019. godine, iako su umeđu vremenu poskupili svi inputi koji utiču na njeno formiranje. Umeđu vremenu je došlo do znatnog povećanja mnogih parametara. Evo ja ovdje su nabrijali samo neki u ovom obrazloženju od cijene vodovodnog materijala, 45% hemikalija, pogotovo hlora koji je u to vreme bio 60 dinara, sad je 330, goriva, električne energije, rezervnih dijelova i minimalne cene rata, odnosno minimalca. Što se tiče, mislim, ova cena nije uslađivana naša ni sa godišnjom stopom inflacija, pa kad bi se to primijenilo, ovdje bi cena
morala da se povećava još znatno veće. Inače, prema kalkulaciji samih komunalnih preduzeća, odnosno ovo našeg poslovnog udruženja Kondela, zahtjevana cijena vode bi sad bila u Srbiji 76 dinara, a kanalizacije 35,78 dinara i ove naše i nove predložene cijene su znatno ispod tog proseka. Uprkos poskupljenju, cena komunalnih usluga u Priboju ostaje najniža u poređenju sa cenama u okruženju, ali i šire, što je potkrepljeno važećim cenovnicima sa područja Zlatiborskog okruga. Nove Varoši cena vode je 62 dinara, 2,08, u Bajnoj Bašti 95, Kosjeriću 59,03, Čajetin 73, Požegi 69,90, Kraljevo 75, Užicu 69. Mislim, gore prema Vojvodini veće da ne čitam da su cijene drastično veće. A inače, prema zaključcima Svjetske banke i Europske unije, cijene ovih komunalnih usluga će vjerojatno u narednom periodu morati značajnije da se povećavaju, pogotovo u potrebe sve većeg ulaganja. A evo vidjeli ste i kod nas da je već započelo to ulaganje u kanalizacionu mrežu, gdje samo kolektor će u ovoj prvoj fazi koštati oko 808 miliona eura, nešto malo. Radovi su već započeti, ja mislim da je postavljeno već nekih oko. Uz konstataciju da svako, pa i najmanje poskupljenje predstavlja udar na kućne budžete, predsjednik opštine Priboj Lazar Rvović saopštio je da, za razliku od komunalnih usluga, čije je cene bilo neophodno korigovati posle 5 godina, poskupljenje grejanja za sada nije u planu, a objasnio je i zašto. Na postignutoj cijeni sad drvne sečke, odnosno na prošlu godinu preko 500.000, mislim 520.000 evra u evrima i ušteda, tako da smo odustali od povećanja cene toplane, a inače da je ostalo ovaj nivo cena iz prošle godine, morali biti i znamo, pratimo to i znamo težinu situacije, stvarno to bio veliki udar na budžet i ovo svaki udar, svako povećanje udar na budžet, ali ovo sve vidite kroz povećanje ovih cena, imamo najniže cene i činjenica se da 5 godina nismo povećavali cene, znači ovo je neminovnost, ali smo odustali od trenutnog toplane zato što smo imali sreće kod nabavke, kod uštede na energenata, pa mislimo, smatramo da će ova godina proći i bez naših subvencija i da je dovoljno to ušteda u energentima da pokrije te troškove, ali opet smo i gledali da ne bude veliko opterećenje građana, jer kažem, i ovo je preveliko opterećenje kad pogledate za komunalno to dosta znači, ali i za većinu znači povećanje u poslovanju, ali za većinu stanovnika je to veliki udar na budžet. Veće je donelo odluku kojom se u cilju zaštite reke Lim i životne sredine poslovi sakupljanja i uklanjanja plutajućeg otpada sa lančanice na Potpećkom jezeru i poslovi održavanja lančanice poveravaju javnom komunalnom preduzeću usluga. Sredstva za obavljanje ovih poslova obezbeđuju se u budžetu opštine Priboj. S obzirom na promjenu planova u vezi regionalne sanitarne deponije Banjica, koja bi umjesto transfer stanice trebalo da postane reciklažni centar za 4 opštine, a što iziskuje vrijeme zbog novih ulaganja i izrade najpre regionalnog plana upravljanja otpada, a potom i svaka opština treba da donese lokalni plan, veće je donijelo i odluku kojom se javnom preduzeću za uređenje građevinskog zemljišta i razvoj Priboj poveravaju radovi na proširenju gradske deponije smeća i izradi kolektora u Druglićima. Ovi poslovi realizovat će se u skladu sa ugovorom o zajedničkom učešću zaključenim između opština Priboj, Prijepolje i Nova Varoš, kojim je definisan i način sufinansiranja projekta vrednog nepunih 30 miliona dinara, od čega polovinu, odnosno skoro 15 miliona dinara, finansira opština Prijepolje, a po 7,5 miliona, odnosno po 25% od ukupne vrednosti radova, finansiraju opštine Nova Varoš i Priboj. Opštinsko veće je utvrdilo i Skupštini opštine na usvajanje prosledilo predlog odluke o izradi izmene plana detaljne regulacije graničnog prelaza Uvac. Izmene plana iniciralo je preduzeće Polijester Cevi uz načelnu saglasnost Republičke direkcije za imovinu, a u cilju obezbeđivanja poslovnog parking prostora. U okviru tekućih pitanja veće je, pored ostalog, donelo zaključak da se obračun za iznošenje smeća u mesnim zajednicama Sjeverini sastavci za period od juna do kraja ove godine
vrši na kvadraturu od 60 metara kvadratnih, a nakon tog perioda javno komunalno preduzeće usluga je u obavezi da svim korisnicima usluge iznošenja smeća u ove dve mesne zajednice utvrdi stvarnu kvadraturu porodičnih kuća i broj korisnika. Ovim zaključkom nalaže se da korisnici usluga iznošenja smeća u mesnim zajednicama Sjeverini Sastavci izmire stari dug na osnovu odluke Nadzornog odbora javnog komunalnog preduzeća usluga u vidu zaključenja sporazuma o reprogramu duga na 18 jednakih mesečnih rata. A u okviru aktivnosti na pripremi distributivnog sistema za predstojeću sezonu i obezbeđivanja stabilnog snabdevanja električnom energijom, ogranak elektrodistribucije Priboj obavit će radove na redovnom održavanju i zbog toga će u utorak 15. oktobra u periodu od 11 do 13 časova bez električne energije biti korisnici na sljedećim lokacijama: Stari Priboj, Mramorje, Uvac, Rača, Podine, Lunići, Goduša, Luka, Crnuzi, Čitluk, Panja Glava, deo Kutlovca i deo Poljica, Rečica, industrijski parkovi i Sastavci sa celim Konzumom okolnih sela. Sajam zapošljavanja i obrazovanja održat će se u Priboju u petak, 18. oktobra, u organizaciji Nacionalne službe za zapošljavanje, filijala Prijepolje. Očekuje se učešće oko 20 poslodavaca sa ponudama od oko 200 radnih mesta. Iskazana je potreba za zapošljavanjem radne snage različitih profila, u prvom redu inženjerske struke i zanata. Filijala Prijepolje Nacionalne službe za zapošljavanje organizuje sajam zapošljavanja i obrazovanja u Priboju u petak, 18. oktobra, u prostoru Regionalnog inovacionog startup centra na adresi Trg FAP-a BB. Sajam će se realizovati u terminu od 11 do 13 časova. Očekuje se učešće oko 20 poslodavaca sa ponudom od oko 200 radnih mesta. Zainteresovanim nezaposlenim licima ovogodišnji sajam zapošljavanja i obrazovanja pruža priliku da neposredno od poslodavaca saznaju njihove uslove rada i kadrovske potrebe, kao i da svoje kvalifikacije predstave poslodavcima u direktnoj komunikaciji. Poslodavci su iskazali potrebu za zapošljavanjem radne snage različitih profila: hemijskih inženjera, mašinskih inženjera, tehnologa, inženjera elektrotehnike, inženjera elektronike, hemijskih tehničara, mašinskih tehničara, operatera CNC mašina, metalostrugara, električara, bravara, zavarivača, proizvodnih radnika, stolara, pekara, konfekcionara, proizvodnih radnika, mašinskih tehničara, šivača, stolara, tapetara. Učešće na sajmu zapošljavanja i obrazovanja potvrdile su osnovne, srednje i visokoškolske ustanove iz Priboja i regiona, kao i poslodavci koji su iskazali potrebu za zapošljavanjem radne snage različitih profila. Zainteresovanim nezaposlenim licima sajam zapošljavanja i obrazovanja je prilika da se u direktnom kontaktu sa poslodavcima informišu o ponuđenim radnim mestima i predstave svoje kvalifikacije, dok će učenici završnih razreda osnovnih i srednjih škola imati priliku da se upoznaju sa smerovima srednjih i visokoškolskih ustanova, te na taj način olakšati donošenje odluke o upisu u srednju, odnosno visoku školu ili na fakultet. Detaljnije informacije o sajmu zapošljavanja i obrazovanja zainteresovani poslodavci i nezaposlena lica mogu dobiti u ispostavi Priboj filijale Prijepolje. U osnovne škole u Srbiji stigle su nacionalne čitanke za đake prvog i drugog razreda. Predstavljanje čitanke pod nazivom Riznica i njena upotreba kroz nastavni plan i program prezentovani su danas i u osnovnoj školi Desanka Maksimović u Priboju uz prisustvo državnog sekretara u Ministarstvu prosvete Jasmina Hodžića i načelnika školske uprave iz Užica Vlada Živanovića. Nacionalna čitanka je od ove školske godine obavezno nastavno sredstvo za učenike osnovnih i srednjih škola koji nastavu pohađaju na srpskom jeziku. U osnovne škole u Srbiji već je stigla nacionalna čitanka za đake prvog i drugog razreda pod nazivom Riznica i u njoj su objedinjeni sadržaji četiri predmeta: srpskog jezika, sveta oko nas, likovne i muzičke kulture. Predstavljanje čitanke i njena upotreba kroz nastavni plan i program prezentovani su danas u osnovnoj školi Desanka Maksimović
Maksimović u Priboju uz prisustvo državnog sekretara u Ministarstvu prosvete Jasmina Hodžića i načelnika školske uprave Užice Vlada Živanovića. Oni su prisustvovali čas učenika drugog razreda ove škole koji su sa svojom učiteljicom Jelenom Ratković kroz redovan plan i program, a kroz upotrebu štiva iz nacionalne čitanke na jedan izuzetan način obradili temu poštovanja i uvažavanja različitosti. Pored razvijanja ličnog i nacionalnog identiteta, negovanja srpskog jezika, tradicije srpskog i naroda nacionalnih manjina na prostoru Republike Srbije, te poštovanja i očuvanja tradicije srpske i kulture drugih naroda, te svetske kulturne baštine, poštovanje i uvažavanje različitosti upravo je jedna u nizu tema na čije razvijanje podstiče nacionalna čitanka na način koji je adekvatan uzrastu za koji je čitanka i namenjena. Znači, tu je nekako na jedan lijep i fin način sublimirano sve ono što je vezano za kulturu i tradiciju naroda i zemlje, ali i sa elementima kulture i tradicije nacionalnih zajednica koje žive u našoj zemlji. I ja bih podvukao da kroz celu nacionalnu čitanku se insistira na bogatstvu različitosti naše zemlje i mislim da je to u stvari ključna poruka te nacionalne čitanke, da deca od najranijeg uzrasta razvijaju privrženost prema različitosti kao vrednosti, ključnoj vrednosti ne samo za našu zemlju, već za svijet u kome mi danas živimo. Dakle, ishod treba da bude, kao što i naša ministarka Slavica Đukić-Dejanović rekla, da naša deca postanu građani svijeta, a to podrazumeva da upoznaju sopstvenu kulturu i tradiciju kako bi imali ljubav i poštovanje i prema drugim kulturama i tradicije. I evo, ja mislim da je to zaista jedno lepo štivo i mi smo danas prisustvovali zaista jednoj demonstraciji znanja i pameti. Realizacija riznice poverena je Zavodu za udžbenike, dok je Zavod za unapređenje obrazovanja i vaspitanja spremio materijal za nastavnike, gde je objašnjeno kako da nastavnici koriste čitanku u radu sa učenicima, naveo je Hodžić, naglasivši da je u tom smislu danas imao priliku da prisustvuje jednom izuzetno kreativnom, edukativnom i zanimljivom času. Zavod za unapređenje obrazovanja i vaspitanja, kao jedna krovna institucija koja upravo se bavi time, je dala jedno uputstvo kako nastavnici, u ovom konkretnom slučaju učitelji, trebaju da primenjuju i koriste nacionalnu čitanku. Dakle, da podvučem, to je obavezan udžbenik koji se selektivno koristi. Dakle, đaci neće učiti nikakve definicije iz te nacionalne čitanke, već cilj te nacionalne čitanke, pored upoznavanja sopstvene tradicije i kulture, pored upoznavanja kulture i tradicije drugih naroda koji žive u našoj zemlji, jeste u stvari da razvija dobre vrline kod dece. I to je ono što u stvari nama treba i mislim da škola u perspektivi i treba da akcenat stavi na toj vaspitnoj funkciji. Nije naravno temeljna funkcija je obrazovanje, ali i vaspitna funkcija, čini mi se da nam je ona mnogo potrebnija danas, više nego ikada pre. A evo kako se deci dopala nacionalna čitanka. I ona je jako lepa i što više dece, ja se nadam da će da je dobije i jako je predivna. Ima puno lepih tekstova, stvarno predivna je. Jako mi se sviđa nova čitanka Riznica i najviše mi se u Riznici sviđa pesmica Đačka zakletva i recitacija Razlike nas čine jačim. Šta ti se tu najviše sviđa? Koju si pouku izvukla iz te pesmice? Pa da je nebitno kakvi smo, nego da se mi, bitno je samo da se mi lepo družimo. Da je nacionalna čitanka za prvi i drugi razred lepo urađena i da će značiti deci u negovanju pravih vrednosti, smatra i učiteljica izdvojenog odeljenja osnovne škole Desanka Maksimović u pribojskom selu Sjeverin. Ove godine vodim prvi i drugi razred kombinaciju. Deca su oduševljena. Znači, prvo taj vizuelni kontakt i vizuelni izgred čitanke je decu oduševio. Svaki dan nose, čitaju, gledaju, svaki dan imaju neku novu informaciju da mi kažu šta su to novo pronašli što se njima dopada. Teme koje ova čitanka obrađuje vrlo su lepe, značajne su,
za razvoj dece na tom uzrastu, gde moramo da dajemo akcenat na drugarstvo, na prijateljstvo. Koliko god da se razlikujemo, moramo jedni na druge da budemo upućeni i da rastemo zajedno. Osim nacionalne čitanke za prvi i drugi razred, posebne čitanke biće urađene i za učenike trećeg i četvrtog, kao i za učenike od petog do osmog razreda, te srednjoškolce. Kako je najavljeno iz Ministarstva prosvete, svi učenici trebalo bi da dobiju nacionalnu čitanku tokom ove školske godine. Medžlis islamske zajednice Priboj nastavio je akciju pomoći đacima prvacima, odnosno njihovim roditeljima, kako bi im olakšali opremanje dece za školu. Tako je u nedelju u učionici Hasan Agine džamije u Starom Priboju uručena pomoć od po 8.000 dinara za đake prvake, koja je ovoga puta obuhvatila 13 porodica. Medžlis islamske zajednice Priboj, džematski odbor Stari grad u saradnji sa Centrom za humanitarni rad Hajrat sa početkom nove školske godine sproveo je niz akcija pomoći đacima, a sve u nameri da se stavi akcenat na važnost učenja, usvajanja i proširivanja znanja. Novom akcijom koja je sprovedena u nedelju u učionici Hasan Agine džamije u Starom Priboju materijalno je pomognuto 13 porodica koji imaju đaka prvaka i za koje je obezbeđeno po 8.000 dinara. Namera je da se roditeljima olakša opremanje dece za školu, ali i da se deca motivišu na obrazovanje koje je uz odgoj važan stub i iz perspektive islamske etike, kazao je Harun Efendija Eminagić. Jer prvo što je uzvišeni gospodar u Kur'anu naredio bilo je ikre bisme rabbi kellezi halak, da se uči, da se čita u ime gospodara koji stvara. Prvo što je naređeno jeste obrazovanje, jer bez obrazovanja ne može da se spozna stvoritelj. S tim u vezi pogotovo intenzivnije ove školske godine, bilo je i na samom početku da je Međus islamske zajednice Priboj kroz džematski odbor Stari grad obuhvatio sve prvačiće na nivou opštine, podijelio im je školski pribor, vidu sveski, pernica, lenjira i sve ono što treba jednim školarcima, da bi se kasnije ta akcija nastavila kroz donaciju u osnovnoj školi Branko Radičević u vidu laptopa i desktopa za predmet digitalni svet, jer pored toga što djeca moraju i da znaju i usvajaju ova vjerska saznanja, isto je tako bitno i da znaju i ove društvene nauke, pogotovo da se prati moderna tehnika i tehnologija kroz predmet informatika. I želimo da veći akcenat damo i na djecu koja hoće da uče, pogotovo na onu naprednu djecu koji su dobri đaci, koji su dobri studenti, jer to je ono u što mi želimo da ulažemo, jer sutra će ta djeca da budu ovdje u Priboju na usluzi kroz sudstvo, kroz policiju, kroz školstvo, na kraju krajeva bit će džematlije i takvu djecu moramo stimulisati jer nam pameti treba, pogotovo one neiskvarene pameti koja je prošla kroz mekteb, kroz vjeronauku, kroz džamiju. Septembar je mjesec kada su izdaci veliki, a obzirom da dolazi zima, potrebe budu izražene, tako da je svaka pomoć porodicama dobrodošla, pogotovo tamo gdje su one slabijeg materijalnog stanja. Imali smo jednu lijepu aktivnost, realizaciju jedne lijepe aktivnosti gdje smo uspjeli da obezbijedimo određen iznos financijskih sredstava koje smo dali ili podijelili roditeljima čija su djeca ove godine krenula u prvi razred. Nije to neki puno veliki iznos novca, u pitanju i 8.000 dinara za svako dijete, jer smo se negdje opredijelili upravo za tu akciju, znajući na mnogobrojne troškove koje roditelji imaju kada djeca krenu u školu. Polako dolazimo ove hladnije mjesece kada se pripremaju zimnice, kupuje se ogrijev za ove hladnije dane, tako da je svaka pomoć roditeljima u ovim trenucima ili ovim danima dobrodošla. Vođeni upravo time, odlučili smo se da ovu akciju realizujemo baš u ovom vremenskom periodu i da roditeljima pomognemo onoliko koliko smo u mogućnosti, nadajući se da ćemo, ako Bog da, i narednih godina sa istom tradicijom koju smo otpočeli ove godine nastaviti u vremenskom periodu koji nam, ako Bog da, dolazi. Osim ove akcije Medžlis islamske zajednice Priboj, učešće
učešćem donatora, ljudi dobre volje, te posredstvom Centra za humanitarni rad Hajrat sproveo je i druge akcije pomoći svojim džematlijama. Uspjeli smo da podijelimo i našim seoskim džematima ili ljudima koji žive po selima, da obezbjedimo i podijelimo pakete sa namirnicama. Također, kao što je to spomenuto, većim dijelom u organizaciji džemata Stari grad podijelili smo i laptopove i desktop računare osnovne škole ovdje Branko Radičević u Starom Priboju. Mi smo planirali, a uspješno realizovali akciju našem džematu, da podijelimo i ogrijev našim porodicama ovdje u Starom Priboju koji su slabijeg materijalnog stanja i koji do sada nisu uspjeli sami da obezbjede cjelokupan ogrijev koji im je potreban za ove hladnije zimske dane. Tako da eto je ta tradicionalna akcija koja se održava u našem džematu i ove godine je realizovana i ako Bog da, nadam se da ćemo u narednim danima pristupiti podijeliti drva i time i okončati tu hajrli akciju koju smo, kao što kaza, započeli nekad u mjesecu septembru. Sa ove akcije pomoći svim đacima upućene su želje za uspješnu školsku godinu, da budu vredni i marljivi i shvate značaj obrazovanja, kako onog u školskim klupama, tako i onog u mektebu u džamiji. U Zlatiborskom selu Šljivovica u subotu je održan 13. po redu sajam domaće rakije Popularna rakijada. Organizatori sajma su opština Čajetina, mesna zajednica Šljivovica, kulturni centar Zlatibor, turistička organizacija Zlatibor i Eko Agrar. U porti crkve Svete Marije Magdalene u Šljivovici tradicionalnim potpaljivanjem kazana i pozdravnim govorom predsjednika opštine Čajetina Milana Stamatovića započet je 13. sajam domaće rakije. U svom obraćanju prisutnima predsjednik je još jednom podsjetio na značaj očuvanja tradicije i tradicionalnog pečenja rakije, kao i brendiranja Zlatiborske Šljivovice. Napravili smo jednu manju pauzu, možda je to dobro bilo, da saberemo sve ono što treba da se uradi, te neke možda loše stvari da eliminišemo i da se fokusiramo na ono samo što je bitno i važno za opstanak ovih ljudi u ovim manjim mjestima kao što je opština Čajetina, kao što su ova sela sa perspektivom, a Šljivovica stvarno ima perspektivu. Infrastruktura koja je izgrađena u ovim seoskim mjestnim zajednicama daje šansu, daje nadu za budućnost i opstanak mladih ljudi u seoskim mjestnim zajednicama, a i vama starijim da se popravi kvalitet i način života u seoskim područjima. Mi smo se opredelili da radimo u opštem interesu, da radimo za vaše potrebe i ovaj sajam rakije to pokazuje. Ako imamo 100 učesnika ovdje koji su doneli, preko 100 učesnika koji su doneli svoje proizvode, organske proizvode, kako je naša komisija i to rekla, sa geografskim poreklom, i mi se za to borimo da sačuvamo ovo što je ovdje naše autohtono, što je naša istorija, što je naša tradicija, što je naša kultura, i mislim da kroz ove domaće proizvode možemo da konkurišemo i na tom svjetskom tržištu. U drugom dijelu programa proglašeni su pobjednici sajma od pristiglih preko 100 uzoraka rakije, od kojih je oko 80 individualnih proizvođača i 20 industrijskih. U kategoriji specijalne rakije i rakije od šljive u grupi destilerija zlatnu medalju je dobila destilerija Dodić iz Rogačice. U kategoriji specijalne voćne rakije destilerija Kovačević iz Kuršumlije, dok je za kategoriju voćnih rakija prvo mjesto osvojila destilerija Prezident iz Šljivovice. U kategoriji specijalne rakije individualnih proizvođača zlatnu medalju je dobio Goran Jaraković iz Bioske za rakiju Klekovaču, a u kategoriji voćnih rakija Dragan Cvetković iz Vrnjačke Banje. Pobjednik ovogodišnje rakijade i dobitnik velike zlatne medalje za rakiju od šljive je Željko Radeljić iz Branežaca. Ovo je potvrda svega uloženog i od naših predaka i mojih roditelja i moje porodice, i onda znači puno, naravno. Znači nismo džabe radili, nismo, evo imamo i diplomu. Nisam ja tu ništa izmislio, samo kako su naši stari radili, tako i znači samo dobar plod, zdravo voće i polako, zna se kako se radi. Na osnovu izveštaja renomirane komisije za ocjenjivanje, kvalitet rakije sa ovog podneblja je neprevaziđen, za što su zaslužne autohtone sorte šljive zastupljene na ovom području.
posle pauze koja je znači opravdano postojala. Vratili smo se i pokušavamo da na svoj način damo doprinos da tradicija opstane i da jednostavno ono što jeste u duhu našeg sela i duhu našeg naroda ovde, da ljudi nastave da rade. Naravno da je podrška neizostavna i jednostavno mi smo tu iz tog razloga, a ove smotre na direktan način doprinose da jednostavno ljudi nastave da se bavi onim što jeste vekovima praksa ovde. Manifestacija je i ove godine praćena bogatim kulturno-umetničkim programom u okviru koga su nastupali zdravičari, frulaši, trubači, guslari, pevačke grupe, kao i mlađi ansambl Udruženja za negovanje narodne tradicije Zlatibor. U okviru ovogodišnjeg sajma dodeljene su nagrade i za najuređenije dvorište Olgi Kostadinović iz Šljivovice, najuređeniji voćnjak Krsta Šobotović, a nagradu za najbolje pripremljenu pitu savijaču osvojila je Stojanka Škodrić iz Šljivovice. Za mene je to obična pita. Obično što radim svakodnevno, mislim ne svaki dan, ali kući pravim pitu, tako i to sam prenela i na ćerku i na snaju, da i one isto prave u rangu sa mnom pitu. Ali bitno je isto sir, da imate dobar sir, mi imamo naš sir domaći, znam koji je sir najbolji. Za izuzetan doprinos u očuvanju tradicije i dugogodišnju saradnju posthumno je dodeljena plaketa i zahvalnica Milojević Miloju Geru. Nagrade dobitnicima su uručili Danica Jeftić-Šišović, direktorka Kulturnog centra Zlatibor, Marko Marić, direktor Eko Agrara i Dejan Škodrić ispred mesne zajednice Šljivovica. Fudbaleri FAP-a u okviru 10. kola Srpske lige Zapad odigrali su nerešeno 1-1 na Lagatoru protiv ekipe Loznice. Derbi polusezone opravdao je očekivanja, a FAP je ovim remijem zadržao 7 bodova prednosti na tabeli u odnosu na drugoplasiranu Loznicu. U narednom kolu ekipa iz Priboja dočekuje Jošanicu iz Novog Pazara. Utakmica koja je opravdala epitet derbija jeseni, veoma važna i za jedne i za druge. Domaći su ušli malo bolje u meč i već na samom početku imali jednu dobru priliku, ali rezultat je ostao nepromijenjen. Kako je vrijeme odmicalo, gosti iz Priboja zaigrali su onako kako se očekuje. Borbeno uspostavili kontrolu lopte i počeli da stvaraju šanse. Posle jednog kornera u 42. minutu i odličnog centar šuta Obućine, pred golom gostiju najbolje se snalazi vrsni superligaški strelac Milan Bojović i donosi prednost gostima iz Priboja. U drugom poluvremenu viđena je otvorena utakmica, domaći stižu do izjednačenja u 60. minutu preko Petrovića, a FAP u 65. minutu pogađa okvir gola, a do kraja gosti iz Priboja napravili su još nekoliko odličnih prilika, a izdvajamo šansu Dimkovića u 89. minutu. FAP je ovim remijem zadržao prvo mesto na tabeli srpsko-ligaškog karavana sa 7 bodova prednosti u odnosu na drugoplasiranu Loznicu i tako napravio veliki korak ka svom cilju, a to je prva liga Srbije. U narednom kolu FAP će ugostiti ekipu Jošanice iz Novog Pazara. A u četvrtom kolu Super B lige rukometaši Priboja doživjeli su poraz na svom terenu od ekipe rukometnog kluba UB rezultatom 29-25. U narednom kolu Pribojci gostuju ekipi Jastrevca u Blacu. Utakmica je počela minutom ćutanja u čast nedavno preminulog Aca Dragojlovića Mana, jednog od legendi pribojskog rukometa. Gosti sa UBA su bolje ušli u utakmicu, napravili prednost dok su domaći, kako je prvo poluvreme odmicalo, sve bolje igrali, a na odmor se otišlo sa 2 pogotka prednosti za goste, 15-13. U drugom poluvremenu viđena je dosta bolja igra domaćina, koji je uspio da preokrene utakmicu, čak i da povede, ali daleko iskusnija ekipa UBA posle perioda rezultatske klackalice uspeva da se ponovo odvoji i privede utakmicu kraju. I tako zabeleži novu pobedu, rezultatom 29-25. U pribojskom timu izdvojili su se Drobnjak sa 8 pogodaka, Lojaničić i Čirkovica po 5. U narednom kolu rukometaši Priboja gostuju u Blacu ekipi Jastrevca, gdje će pokušati da zabeleže prve bodove u ovoj sezoni.
U drugom kolu muške regionalne lige Zapad na gostovanju u Šapcu košarkaši Priboja zabeležili su novu pobedu protiv domaće ekipe Šapca rezultatom 88:81. Najefikasniji u pribojskom timu bili su Dejan Ćirović sa 26 i Stefan Tomić sa 23 poena. U narednom kolu na premijeri pred svojim navijačima košarkaši Priboja dočekuju ekipu Svilajnca. Utorak ujutru hladno, ponegde uz maglu ili nisku oblačnost. Tokom dana pretežno sunčano, vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od 4 do 10, a najviša dnevna od 19 do 23 stepena Celzijusa. U sredu, posle hladnog jutra, ponegde sa maglom, tokom dana pretežno sunčano. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni, krajem dana jugoistočni. Najniža temperatura od 5 do 10, a najviša dnevna od 17 do 21 stepen Celzijusa. U četvrtak, posle hladnog jutra, ponegde sa maglom, tokom dana prolazno umereno na oblačenje. Vetar slab u košavskom području umeren, jak jugoistočni. Najniža temperatura od 2 do 9, a najviša dnevna od 18 do 22 stepena Celzijusa. U hronici sledi vreme rezervisano za podsjećanje najbitnijih naslova iz ove emisije. Posle 5 godina poskupljuju komunalne usluge u Priboju za 14-17%. Cene grejanja neće se menjati jer su ostvarane velike uštede pri nabavci drvne sečke, rečeno na današnjoj sednici opštinskog veća opštine Priboj. Odlukom opštinskog veća i javnom komunalnom preduzeću usluga povereni poslovi na sakupljanju i uklanjanju plutajućeg otpada sa lančanice na Potpećkom jezeru. Nacionalna služba za zapošljavanje u petak u Priboju organizuje sajam zapošljavanja i obrazovanja. Očekuje se učešće oko 20 poslodavaca sa ponudom od oko 200 radnih mesta. Prva prezentacija nacionalne čitanke za učenike prvog i drugog razreda danas održana u osnovnoj školi Desanka Maksimović u Priboju u prisustvu državnog sekretara Ministarstva prosvete Jasmina Hodžića i načelnika školske uprave Užice Vlade Živanovića. Nastavljajući akciju pomoći đacima prvacima, Medžlis Islamske zajednice Priboj uručio po 8.000 dinara za 13 porodica đaka prvaka. U Zlatiborskom selu Šljivovica održana 13. rakijada. Pobednik je Željko Radeljić iz Branežaca. FAP na Lagatoru remizirao u susretu sa Loznicom i zadržao čelnu poziciju sa 7 bodova prednosti na tabeli. Pribojski rukometaši poraženi na svom terenu od Uba sa 4 gola razlike. Košarkaši ostvarili novu pobedu u Šapcu. U utorak jutro hladno, od 4 do 10 stepeni, tokom dana pretežno sunčano sa temperaturom od 19 do 23 stepena. Poštovani, gledali ste Hroniku za 14. oktobar. Sa novim informacijama vidimo se već sutra. Želim vam prijatno večer.